Memorandum o saradnji koji ima za cilj zajednički rad na razvoju tržišne privrede, podsticanju znanja i inovacija, unapređenju investicione klime kroz usaglašavanje sa pravnim okvirima Evropske unije i ubrzanje procesa evropskih integracija Srbije, potpisali su Jelica Minić, predsjednica Evropskog pokreta u Srbiji, i Miloš Nenezić, predsjednik Unije poslodavaca Srbije i predsjedavajući Socijalno-ekonomskog saveta Republike Srbije. Predsjednik Ugovorne okružne privredne komore Pirot i zastupnik poslodavaca iz Pirota dr. Dragan Kostić ističe da je ovaj dokument od velike važnosti jer će doprineti otvaranju novih radnih mjesta kroz realizaciju projekata koji finansijski podržava Evropska unija. 9 milijardi eura će biti utrošeno u sljedećih 7 godina na podršku 9 programa koji će se realizovati na Zapadnom Balkanu. To je dosta značajno. I juče je proklamovano da će organizacije svu svoju snagu dati kako bi približile te programe privredi, kako bi približile programe onima koji ih mogu da koriste ta sredstva, a tih 9 linija se tiču različitih stvari iz oblasti privrede. Privredna komora Srbije kao jedna od 6 privrednih komora u Komorskom investicionom forumu Zapadnog Balkana organizuje Infodan Zapadni Balkan i Srbija, implementacija akcionog plana za zajedničko regionalno tržište, koristi i izazovi. Mi smo kao komora Pirot učestvovali na nekoliko sastanaka komora Zapadnog Balkana. Možemo da kažemo ne da smo pridruženi član, nego da smo bili posmatrač kao komora, bili pozivani na to. Sada normalno zbog situacije sa COVID-om ti sastanci se ne održavaju na fizički način. To je isto ono što sam rekao, 9 milijarde evra treba plasirati novo tržište preko različitih instrumenta, tu postoje instrumente garancije. Vidjet ćemo šta to konkretno znači. Kada se ovako samo kaže, delo je jako lepo, ali mi se, eto, potrudit ćemo se da to izučimo, konkretizujemo i predložimo svakoj našoj članici kako može da aplicira za neka sredstva. Na ovom forumu bit će predstavljene i koristi za uvođenje akcionog plana. Cilj je podstaći zajedničko rješenje u interesu poslovne zajednice Zapadnog Balkana i njenih građana, kao i članica Evropske unije.